Od 14. do 24. aprila biće održani 12. po redu pozorišni susreti učenika Gimnazije Srbije. Ove godine biće izvedeno 16 predstava. Kao i prethodnih, i ove godine organizator je Prva Kragujevačka gimnazija, a pokrovitelji Ministarstvo prosvete i grad Kragujevac. Sve predstave biće izvedene na renoviranoj sceni pozorišta za decu i to u terminima od 13 i 19:30 sati. Svečano otvaranje 12. susreta predviđeno je za 14. april u 17 sati, a prethodi mu parada učesnika. Novina pozorišnih susreta jeste što će se prve godine u takmičarskom delu pojaviti Zemunska gimnazija, koja inače učestvovala samo u revijalnom jedne godine. Što se tiče predstava, bit će 16 predstava izvedeno. Žiri koji će ih ocenjivati činit će 3 člana, onaj tradicionalni glumac Ljubomir Uglkić-Pendula, dalje glumac Nikola Milojević i novinarka Nina Nedeljković. U toku pratećeg programa, nakon večernje predstave će svakog dana održavati okrugli sto koji će voditi Miroslav Petrović, apsolvent Fakulteta dramskih umetnosti. Što se tiče dalje propratnog programa, pozorišni susreti 12. će početi 14. aprila paradom u 13 časova, a svečano otvaranje susreta bit će tog istog dana sa početkom u 17 časova. Tokom susreta biće objavljivan i bilten za koji su zaduženi članovi saopćeta. Ovogodišnju pozorišnu manifestaciju otvaraju gimnazijalci iz Novog Sada predstavom Porodične priče. Prva Kragujevačka gimnazija nastupa 21. aprila sa predstavom Doba Baraba, a druga sutradan kada će izvesti komad Klinč.